košarkaši Novog Pazara ispali su iz regionalne ABA 2 lige u utakmici poslednjeg kola regularnog dela sezone. Ekipa Olivera Popovića poražena je od borca u Čačku sa 76-92 po četvrtinama 20-19, 19-27, 24-22 i 13-24. Domaćin je serijom od 10-2 na početku poslednje četvrtine stekao odlučujuću prednost, a najzaslužniji za triumf Čačana bili su Tyler Jones sa 16, Nenad Neranđić sa 15, Dušan Miletić sa 13, Uroš Čarapić sa 12 i Nemanja Todorović sa 10 poena. U gostujućem timu istakli su se Aleksandar Todorović sa 20, Aleksa Novaković sa 12 i Nemanja Vučićević sa 11 poena. Meč u hali borca Kraj Morave odigran je bez prisustva gledalaca na preporuku Zavoda za javno zdravlje Čačka u cilju zaštite građana i sprečavanja širenja bolesti izazvane koronavirusom. Borac je sa 20 pobjede i 2 poraza osvojio prvo mesto u ligaškom delu ABA 2, pa će u play-offu igrati protiv četvrtoplasirane Sutjeske, dok drugi par čine Split i MZT, koji su zauzeli drugu i treću poziciju na tabeli. Novi Pazar na poslednjem 12. mestu ima 8 pobjede i 14 poraza, a najslabije u krugu sa Dinamikom i Sparsima, koji su ostvarili identičan učinak. Pazarci u naredne dve godine neće imati pravo nastupa u takmičenjima pod okreljem ABA.